Dobroveče, ovo su vesti Radio Televizije Stara Pazova za 23. novembar 2020. Broj registrovanih osoba zaraženih virusom COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova je skoro dupliran tokom vikenda i zaključno sa jučerašnjim danom iznosi 111 slučajeva. Saznaje Radio Televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Pred COVID ambulantama u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku čeka veliki broj ljudi. Sprovode se brzi antigenski testovi gde prednost imaju prioritetne grupe i oni kod kojih su simptomi očigledni. Izvesno je da će i u Staropazovačkoj opštini biti proglašeno vanredno stanje, jer prema Zavodu za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici uslov za njegovo proglašenje je 100 zaraženih na 100.000 stanovnika. Broj zaraženih na teritoriji opštine Stara Pazova još je uvek višestruko manji od susednih lokalnih samouprava, pre svega grada Beograda, ali i Inđije i Rume. Prema poslednjem preseku još 38 pacijenata preminulo je od COVID-19. Koronavirus je registrovan kod još 5067 osoba, dok se na respiratorima nalazi 216 pacijenata. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, tokom prethodnog vikenda u pokrajini je registrovano 2117 novih slučajeva pozitivnih na virus korona. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da Srbija želi da bude deo Evropske unije i da ne postoji plan B. Ana Brnabić je na online samitu Beogradski ekonomski forum ponovila da strateški prioritet Srbije i ključni fokus spoljne politike ostaje članstvo u Evropskoj uniji i istakla da je proces evropskih integracija jednako važan i za region i za Srbiju. Primetila je da sve zemlje regiona ulažu napore da bi taj proces ubrzale. Brnabićeva je ponovila da je proces evropskih integracija jednako važan za region kao i za samu Evropsku uniju. Na jučerašnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi prikupljene su 44 jedinice krvi, odazvao se 51 dobrovoljni davalac, a sedmoro je odbijeno iz zdravstvenih razloga. Akcija je održana u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Stara Pazova organizacijom Crvenog krsta Nova Pazova. Prilikom organizacije poštovane su sve procedure i preventivne mere radi sprečavanja prenosa i širenja virusa u skladu sa propisima i donetim merama. Zbog velike potrošnje krvi i trenutno nastale situacije za koronavirusom u našoj zemlji u deficitu su sve krvne grupe, a naročito nulta i A sa RH negativnim faktorom. U toku je opsežna akcija prikupljanja sredstava za lečenje Stefana Subotića koji boluje od limfoblastične leukemije i početkom decembra mora izvršiti transplantaciju koštane srži kako bi ostao živ. Zbog epidemioloških mera, organizovanje manifestacija je redukovano, pa je slanje SMS-a 360 na 3030 jedini način za pomoć. Juče je u Zilda kafeu u Staroj Pazovi bilijar klub Jedinstvo održao humanitarni turnir za lečenje Stefana Subotića. Pored turnira održana je i aukcija rakije koja je donacija Vladimira Babića. Nesebičnim donacijama prijatelja kluba prikupljeno je 83.000 dinara kao i 6.000 dinara direktne uplate na račun od strane prijatelja iz bilijar kluba Pool. Također na turniru u Pikadu prikupljeno je 36.000 dinara. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava potrošače da će zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži u Vojki, Golubincima i Staroj Pazovi isključivati vodu po sledećem rasporedu. U utorak 24. novembra u periodu od 10 do 12 časova bez vode će biti domaćinstva u Vojki. U sredu 25. novembra od 10 do 12 bez vode će biti domaćinstva u Golubincima, a u četvrtak 26. novembra u periodu od 22 do 1 sat posle ponoći bez vode će biti domaćinstva u Staroj Pazovi. Za sve dodatne informacije možete se obratiti dežurnoj službi vodovoda na broj telefona 022 310 330. Košarkaši Dunava su u devetom kolu Košarkaške lige Srbije poraženi u gostima od ekipe Zlatibora 99-77. Za sada Alasi imaju skor od 3 pobede i 6 poraza i dele 8. mesto na tabeli. Već u sredu u Staroj Pazovi igraće sa ekipom Radničkog iz Kragujevca.
U 18. kolu Srpske lige grupa Vojvodina, Omladinac je u Rumi poražen od ekipe 1. maja sa 1-0, Jedinstvo je u Čonoplji izgubilo od Sloge sa 2-1, dok je Dunav na svom terenu ubedljivo poražen od Radničkog 1912 iz Sombora. Kolo pre kraja jesenjeg dela prvenstva, Jedinstvo je 9., Omladinac 10., a Dunav 18. na tabeli. U 16. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Sremac je poražen u Bačkom Jarku od Mladosti sa 4-1. Radnički na svom terenu u Novoj Pazovi izgubio od Borca iz Čajkaša sa 0-1. Podunavac je u Belegišu savladao Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 2-1, dok je Jadran u Golubicima izgubio od Sloge iz Temerina sa 0-1. Radnički je 10., Sremac 11., Podunavac 12., a Jadran 17. na tabeli. Utorak pretežno oblačno i uglavnom suvo, po kotlinama zadržavanje magle veći deo dana. U Vojvodini i Timočkoj krajini u toku dana delimično razvedravanje, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 4, a najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji i ostanite i dalje u sadržaj radio televizije Stara Pazova. Doviđenja.